Pozdrav svima, pozdrav vam svima iz mog doma gdje se nekako najviše u zadnje vrijeme nalazim, gdje su mi odjevne kombinacije kao što možete primijetiti trenerka, jedna trenerka, druga trenerka, treće tajice ili pak pidžama. Nekako, osim naravno kad sam na poslu i u studiju i kad snimam, na poslu sam 3 dana, 3 dana sam doma, nekako dani mi se svode, dakle, ili na posao, dolazak doma, bivanje u stanu ili eventualno odlazak u trgovinu po kupnju nekih od namirnica ili u šumu koja mi se nalazi jako, jako blizu stana, pa ondje naravno odem sama trčati ili eventualno prošetati. Vježbam, toga se nisam odrekla u ovom periodu, jer nekako sport mi je oduvijek bio jedan od najdražih ispušnih ventila i pogotovo u ovim trenucima mi jako puno znači, kako za tijelo, tako još i više za ovo mentalno zdravlje i duh. Kad smo kod mentalnog zdravlja, mislim da nam je trenutno jako, jako upravo to bitno i važno nam je raditi na tome, na način na koji god možemo. Meni recimo tu pomaže meditacija, pomažu mi knjige. Nekako nastojim biti maksimalno pozitivna i svega ovoga izvući pozitivno. Mislim da će me osobno ovo tu jako, jako puno promijeniti. Puno prioriteta će mi se poprilično presložiti. Presložilo se već i sada, moram vam priznati. Nekako maksimalno se trudim iskoristiti vrijeme koje imam doma. Osim što naravno čitam, slušam glazbu, kuham, spremam. Kreativno se trudim razmišljati o nekim stvarima što će se događati kad sve ovo skupa prođe. Promišljam i o promjenama koje će naravno uslijediti, ali isto tako se nadam da će uskoro i proći. Barem ova distanciranost od najbližih, limiti koji su nam trenutno postavljeni. Pri tom mislim, recimo, meni jako, jako nedostaje obitelj, nedostaje mi more, nedostaje mi rijeka, nedostaje mi Dalmacija, ali nekako razmišljam si da jedino što trenutno mogu jest biti maksimalno odgovorna, prihvatiti situaciju u kojoj trenutno jesam i biti zahvalna za ono što imam, bez čega nisam ostala. Šaljem vam puno pozdrava, želim vam da budete maksimalno pozitivni koliko možete. Iskoristite za neko dobro ovo sve što nam se događa i svakako ostanite doma. Veliki pozdrav od mene.